Poslednji put razlije sa vlada Francuze posle 5 setova baš na svetskom prvenstvu u polufinalu u Poljskoj 2014. Ženja Grebenjikov spektakularna stiže i ovo NKP kakav poen nova šansa za Brazilce Palas pogađa dijagonalu spektakl u Bugarskoj. Zatraži challenge i poslušat će Ervin Engapeta, Laurent ili... Vidjet ćemo. Rosan je već napravio dve servis greške. Iran vodi protiv Bugarske 20-19 u četvrtom setu. 2-1 je za Irance, a pogodio je liniju Tibor Rosan. Odlično je to video Ervin Engapet. Ipak drugi as Rosara, ne treća servis greška. Italija vodi protiv Belgije 20-15 u prvom setu. Firenze. Još jedan put Rosar. Dobar prijem Lipe Fontelesa. Douglas brani se boje. Engapet. Nadmudrio je Lukasa Sakapa na mreži. 7-6 vodi Francuska 3-0 serija trikolora. Svaka čast i za odbranu Bojea. Dalje na servisu Tibor Rosar. Opan servis na Lipe. I fantastičan blok Engapeta i Bartolomea Činjeniza. Francuska sa 4 vezana poena dolazi do vodstva od 8-6. Zaista... Kada se završio drugi set, nije izgledalo da Francuzi mogu do trijumfa. Međutim, rekao sam da očekujem njihovu reakciju i sjajna reakcija bila Lorana Tilija, koji je trostrukom izmenom razdrmao ekipu. Vratio je sada Blezende na servisu. Dobar prijem Rosara, Engapet prolazi, Ervin Engapet. Zakačila je lopta Talesa u odbrani. 22. poen za Ervina. Nezgodan servis na Douglasa. Kakav nesporazum sada u reprezentaciji Brazila. Svi su gledali tu loptu i ona je samo pala na pod. 10-7 vodi Francuska. Žuti karton je dobio Vala zbog one reakcije i udaranja lopte. 3 poena prednosti za Francuze. Timeout je zatražio Renan Dalzotto. Jedan servis za Žilijena Linela. Rekom, prošle sezone igrao u Kini, pre toga u Italiji za Ravenu. Na servisu je Douglas za 16 poena. I osvoja danas Douglas. Dobar prijem Engapeta, dobija brzu loptu u zonu 4, ali fantastičan blok Valasa i Lukasa Sakapa, 10-9. Zaustavljen Engapet, Valas je zabeležio
10 u taj breaku. Verujem da će sada timeoutom reagovati Laurent Ili. Jednaču 10-10 u taj breaku. Još jedan put Douglas na servisu. Dobar servis Nega Petra koji će napasti. Lipe je došao kao treći bloker i zaustavio je Nega Petra. Treći put je Lipe Fontelis izblokirao Nega Petra na današnji utakmici. 13. poen za Lipe. Peti njegov. Pet asova je servirao danas. Nevjerovatni brizar. Sada bomba, ali dobar prijem Talesa. Penal za Lukasa. Brani se Grebenjikov. Stiže Nega Petra. Imaće Brazilci novu priliku za napad. Sada pala zlobija loptu, brani se nevjerovatno Rosar, kako ide odbrane Francuza i onda loše organizovana akcija Bruna Rezendea. Zaslužili su Francuzi poen za dve nevjerovatne odbrane, prvo Grebenjikova, onda Rosara, oduševljenje i Laurent Ili, pogledajte prvu odbranu libera Francuske i novog igrača Trentina, a potom je i Rosar sjajno reagovao, ovdje vidimo loše dizanje Bruna, vodi ponovo Francuska, 12-11. Sadašnjeg dela svetskog prvenstva. Dobar prijem Talesa još jedan put. Brani se Brizar. Nega Petra pokušava nemoguće. Ne uspeva. Sada poen za Lukasa Satkapa. Nijedan nije osvojio u četvrtom setu. Ovo je njegov 11. ukupno. 12-12. Jeste odigrano i 5 setova na utakmici između Srbije i SAD-a. Amerikanci su i danas igrali 5 setova protiv Australije, ali kvalitet odbojke na ovom meču je na višem nivou u odnosu na te dve utakmice. Iran je savladao Bugarsku 3-1. Srbija vodi u trećem setu 16-9 protiv Kamerona. Dobar prijem Nega Petra. Nogom odigrava Lipe. Imaće Francuzi novu šansu. Ponavlja akciju Brizara. Lipe čekao Nega Petra i ponovo ga izblokirao. Četvrti put na današnjoj utakmici Lipe Fontelis zaustavlja najboljeg francuskog odbojkaša. Treći put to radi 1-1. Drugi put u ovom setu 13-12. Sada vode Brazilci. Još jedan put Luka Satka. Sada je on dobro odservirao. Konačno na današnjoj utakmici. Još jedan put lopta za Nega Petra, ali Mauricio Souza ga zaustavlja. 14-12 vodi Brazil. Time out će sada zatražiti Lorovi koja je neutralna. Ima tu malo navijača Brazila i Francuske, ali sve su to domaći navijači koji su oduševljeni onime što su im danas demonstrirali Brazilci i Francuzi. 14-12 Luka Satka. Kakav servis čoveka koji je napravio 7 servis grešaka, mučio se tokom čitavog meča i onda odservirao as na meč lopti. To je vrhunski odbojkaš, to je reprezentativac Brazila. 15-12 za Selecao koji je pobedio Francusku.